Rekordna naplata doprinosa od osnivanja Poreske uprave Republike Srpske već za 8 mjeseci ove godine premašila je milijardu maraka. To je 63,5 miliona maraka više u odnosu na isti period 2018. Manje sredstava je naplaćeno od poreza na dohodak, ali je to bilo i očekivano, kažu u Poreskoj upravi, s obzirom na to da je povećan neoporezivi dio ličnog dohotka. Više od 1,30 milijarde maraka leglo je na račun javnih prihoda u 8 mjeseci ove godine od naplate doprinosa. U procentima to je plus 7% u odnosu na isti period 2018. Za fond penzijsko-invalidskog osiguranja prikupljeno 33,6 miliona više sredstava nego prošle godine, za fond zdravstva 25,5 miliona maraka. Razlozi većeg priliva novca u budžet je između ostalog i povećan broj zaposlenih za nekoliko hiljada, veće plate u prosvjeti i MUP-u i povećanje minimalca. Ono što posebno raduje je što u podacima koje iznala Poreska uprava stoji da je skoro 9.500 novozaposlenih radnika u odnosu na isti period prošle godine. Tako da bilježimo broj od skoro 300.000 obveznika po osnovu doprinosa. Smanjenje prihoda bilježi se od poreza na dohodak, to je, kažu, i očekivano, jer je neoporezivi dio plate povećan na 500 maraka. Ekonomisti smatraju da na evidenciji radnika nisu svi novozaposleni. Među tih 9.500 novozaposlenih sigurno postoji deo radnika koji su već radili u sivoj zoni, sad su prešli samo u legalnu zonu. Također, sigurno i da postoji određen broj firmi koje je popravilo svoje poslovanje. Minus od poreza na dohodak u budžetu je bio planiran, ali je, kažu, u Poreskoj uplaćeno više sredstava od očekivanog. Ovi finansijski razlozi bit će osnova da se uskoro radi rebalans budžeta.